Dobroveče, poštovani gledaoci, moje ime je Janko Jovančić, pratite vesti Narodne televizije. Vlada Srbije odlučila danas da hrvatski ministar odbrane nije dobrodošao u Srbiju. Milorad Dodik. Srpska je svesna aspiracija Turske u Bosni i Hercegovini i podrške Bošnjacima. Obeležavanje stogodišnjice Velikog rata u Budvi izazvalo je pravi zemljotres. Jean-Claude Juncker pozvao danas Atinu i Skoplje da reše višedecenijski spor oko imena Makedonije. Vlada Srbije odlučila je danas da hrvatski ministar odbrane Damir Krstičević do daljnjeg nije dobrodošao u Srbiju. Vlada je ovakvu odluku donela kao odgovor na notu Hrvatskog ministarstva spoljnih i evropskih poslova o zabrani ulaska ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina u tu državu. Navodi se da vlada Srbije ostaje opredeljena izgradnji dobrosusjedskih odnosa sa Republikom Hrvatskom, uzdržavajući se od postupaka koji mogu doprinijeti narušavanju odnosa sa susjedima. Također dodaje se da vlada Srbije ostaje posvećena održavanju mira i stabilnosti u regionu i poštovanju evropskih načela i vrednosti u interesu svih građana Srbije i regiona. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je juče da je dobio informaciju da je predstavnik jedne zemlje članice iz Europe, stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rekao našoj misiji u Njujorku da je iritantan pristup Srbije koja radi na tome da neke zemlje povlače priznanje Kosova, da se to kosi sa njihovim stavom da je to pitanje rešeno i da će ta zemlja uputiti protest svakoj zemlji koja povuče priznanje Kosova. Ne očekuje se valjda od Srbije, konstatovao je Dačić, da radimo protiv sebe i pozvao da se ulože napori da se problemi reše i otkloni mogućnost da dolazi do takvih situacija. A danas je povodom medijskih navoda da će Francuska uputiti proteste zemljama koje budu povukle priznanje lažne države Kosovo, izjavio da Srbija ostaje pri svojoj politici, a da svi koji razmišljaju suprotno moraju da se odluče da li su nam prijatelji i partneri ili će raditi protiv Srbije. Šef diplomatije je podsjetio da se Srbija godinama unazad susreće sa problemom priznavanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, ali da vlada nastavlja sa svojom politikom, koja podrazumeva dogovor i kompromis, ali ne i odustajanje od državnih i nacionalnih interesa. On je naglasio da će Srbija uspjeti da smanji broj država koje su priznale jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. Portal Fakti na ovu vest imao je ovakav komentar. Mada sa velikim zakašnjenjem, jer Pariz je među prvima priznao šiptarsko Kosovo, dobro je i što je Dačić ovako govori. Bolje ikad nego nikad. Samo zar zvanični Beograd nije trebalo da procjeni da li nam je Francuska prijatelj ili nije, kada je u francuskoj firmi Vinci dao beogradski aerodrom Nikola Tesla pod koncesiju na 25 godina. Jer glavni aerodrom Srbije je jedna od njenih strateških tačaka, a strateške tačke nijedna normalna država ne prepušta nikada nikome, pogotovo ne zemljama kojim nisu prijatelji i strateški saveznici. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Srpska svesna aspiracija Turske u Bosni i Hercegovini i podrške Bošnjacima, ali je neprihvatljivo da se petljaju u ljubav srpskog naroda prema Srbiji i Rusiji. On je naglasio da je činjenica da je Turska veoma moćna zemlja, da ima značajan upliv u regionalnim politikama i odnosima. Njihova navijačka pozicija vezana isključivo za podršku Bošnjacima, koju vidimo na svakom koraku, nama ne godi, ali nemoguće je ignorisati činjenicu da je Turska prisutna i da ona iskazuje podršku Bošnjacima ovdje i svojim aspiracijama na ovom prostoru, rekao je Dodik novinarima u Foči, komentarišući najave da će predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan 20. maja održati predizborni skup u Sarajevu. U Turskoj se 24. juna održavaju prevremeni predsjednički i parlamentarni izbori. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Vlada u Podgorici utvrdila je predlog zakona o predsjedniku Crne Gore kojim je definisano formiranje posebnog generalnog sekretarijata predsjednika sa većim brojem zaposlenih kao i titula počasnog predsjednika za one kojima je prestao mandat na toj poziciji. Ovo je saopštila ministarka uprave Suzana Pribilović nakon sednice vlade. Predlog zakona nije bio u ovogodišnjem programu rada vlade, a dolazi odmah nakon nedavno završenih predsjedničkih izbora na kojima je pobedio lider DPS-a Milo Đukanović. Dosadašnji predsjednik Filip Vujanović novim zakonskim rješenjem imaće titulu počasnog predsjednika i zaradu po tom osnovu u iznosu od 70% od plate koju je do sada primao. Tu će naknadu primati do odlaska u penziju ili do zasnivanja novog radnog odnosa. Obeležavanje stogodišnjice Velikog rata u Budvi izazvalo je pravi zemljotres. Vlasti u ovoj opštini, koje su pre dve godine na izborima smenile višedecenijsku vladavinu Demokratske partije socijalista, postavile su bilborde koji najavljuju veliki jubilej,
oslobodilački ulazak srpske vojske 1918. u Budvu na Mitrovdan 1918. Procrnogorski orijentisana opcija poručuje da je najava proslave 100 godina od Velikog rata i ujedinjenja Crne Gore i Srbije osmišljena provokacija porobljivača iz Beograda, udar na ustavni poredak zemlje i ruganje crnogorskom suverenitetu, naciji i državi. Njihova zajednička poruka je sažeta i u sljedećim rečima. Bilborde treba hitno ukloniti jer veličaju okupaciju, a one koji su ih postavili treba kazniti. Nisu oklevali, presavili su tabak i podneli krivične prijave protiv svih koji su bilborde postavili. Opštinska vlast koja je postavila bilborde uporno ponavlja da su oni istorijska činjenica, istina i zahvalnost oslobodiocima iz 1918. i oni nemaju za cilj da stvaraju podele, već ujedinjuju Crnu Goru. Komunalna policija i inspekcija uklonili su reklamni pano sa zidina starog grada koga je juče postavio odbor za obeležavanje 100 godina od oslobođenja Budve. Načelnik komunalne policije i inspekcije Aleksandar Mijatović podvukao je da je uklonjen pano sa zidina jer nije bila dostavljena dokumentacija i uslovi za postavljanje na zidinama. Na panou je pisalo: "Ako vaša vojska zaustavi nadiranje austro-ugarskog neprijatelja i spreči opkoljavanje naših armija na Kosovu, vi i vaši vojnici bi se zauvek odužili srpstvu i slovenstvu." Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker pozvao je danas Atinu i Skoplje da reše višedecenijski spor oko imena Makedonije. "Želim da naglasim hitnost razrešavanja tog pitanja", rekao je Juncker na specijalnoj sednici u grčkom parlamentu. On je rekao i da dvojica grčkih vojnika koji su u martu pritvoreni u Turskoj moraju biti oslobođeni. Istakao je da je Grčka jedan od stubova stabilnosti na Balkanu, prenela je grčka agencija ANA. Predsjednik Evropske komisije također je naglasio da Evropska unija ne može da ostavi Grčku da se sama bori sa pitanjem migranata. Neki vojni eksperti događajem od strateškog značaja smatraju Asadovu predaju Rusiji najnovijeg modela američkih krstarećih raketa Tomahawk, a možda i taktičke krstareće stealth rakete. Ova druga bi bila posebno važan i vredan ulov, pogotovo što im je pamet koju je pre neki dan na sva usta hvalio Donald Trump ostala neoštećena. Već su se zato pojavila pitanja šta će Rusija sa njima uraditi, odnosno kojim svojim stručnjacima će ih prvo poslati. Svi se manje više slažu da će im krajnje odredište biti Centralno naučno-istraživački institut snaga vazdušno-kosmičke odbrane u kojem već postoje makete kao i realni prototipovi zapadnoevropskih i američkih sredstava za vazdušne napade. Ako je Rusima zaista to došlo pod ruku, imaće na raspolaganju iscrpne podatke o taktici izvođenja udara koja uzima u obzir lokalni reljef. Rusi će također moći i da odrede dijapazon rada infracrvenog senzora smeštenog ispod nosa rakete, jer to će im dati priliku da smisle nove infracrvene zamke za Amerikance. Identična testiranja će proći i posljednja verzija Tomahawka. Sve u svemu, ruska protivvazdušna odbrana i protivraketna odbrana imaće nekoliko narednih godina Amerikance u šaci. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer!